put u dužini od 2 km i 200 metara rekonstruisan je asfaltiranjem udarnih rupa, pa će se saobraćaj u selu Lužnice od sada odvijeti nesmetano. Radnici čistoće nekoliko dana bili su angažovani na ovim radovima za koje je utrošeno oko 45 tona asfaltne mase. Javno komunalno preduzeće čistoća već je 2 dana izvodi radove na putu za Lužnice. Ukupno materijala ćemo utrošiti oko 45 tona asfalta, tako da ćemo koliko danas do kraja rada u potpunosti osposobiti ovu saobraćajnicu do kuće prijateljstva, srpsko-rumunskog prijateljstva. Susret se sa Rumunima će se održati sutra, tako da će apsolutno saobraćajnica biti sposobna za saobraćaj. Nakon posete rumunske delegacije Domu srpsko-rumunskog prijateljstva, ekipe javno-komunalnog preduzeća Čistoća nastavit će se radovima na sanaciji kompletnog puta u selu Lužnice.